postrojavanjem jedinice policije za specijalnu podršku i jedinice za javni red i mir na Trgu Slobode počelo je obilježavanje Dana policije Tuzlanskog kantona. MUP Tuzlanskog kantona osnovan je 22. maja 1997. godine i mi danas obilježavamo ovu značajnu godišnjicu, istakao je ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Hajrudin Mehanović. Što je MUP Tuzlanskog kantona te 92. godine stao u odbranu ove zemlje, mi danas želimo da pošaljemo poruku svima onima koji bi eventualno u budućnosti imali želju i volju da ponovo krenu nekim scenarijima koji nisu prihvatljivi, da će MUP Tuzlanskog kantona biti na raspolaganju svim patriotskim snagama i očuvanju kako integriteta Bosne i Hercegovine, tako i ovih svojih redovnih poslova, zaštite lične imovinske sigurnosti svih građana Tuzlanskog kantona. Dan policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona jedan je od značajnijih datuma koji obilježavamo, istakao je Dževad Korman, direktor uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona. To je dan kada se mi posebno prisjećamo naših poginulih, umrlih, ranjenih kolega, posebno kolega koji su u proteklom ratu izgubili živote. To je dan kada mi svodimo, analiziramo neke svoje aktivnosti iz prethodnog perioda. Policijski posao je jedan težak, odgovoran, častan posao i nije ga nimalo lako obavljati. Svi znamo da je glavni cilj, glavna svrha policijskog posla, zaštita imovinske lične sigurnosti svih građana koji žive na ovom kantonu i svih onih koji se zateknu ili borave na ovom kantonu. Mi smo u prethodnom periodu kao policijski službenici postigli jedne značajne rezultate, stvorili jedne potrebne uslove da se, sigurnosne uslove, da se Tuzlanski kanton, građani njegovi osjećaju sigurno, a osjećaj sigurnosti je glavni preduslov za sve ono što mi danas u životu obavljamo. Uz ovakav MUP Tuzlanskog kantona, građani ovog kantona mogu biti sigurni, tvrdi direktor Korman. Građani Tuzlanskog kantona mogu biti potpuno sigurni. Mi smo spremni da odgovorimo na sve izazove koji budu pred nas postavljeni. U tom smislu mi se kontinuirano obučavamo i opremamo. Nakon postrojavanja na Trgu Slobode uslijedio je defile kroz grad, polaganje cvijeća na kapiji te postrojavanje policije i polaganje cvijeća na spomen obilježje ispred zgrade MUP-a Tuzlanskog kantona. U velikoj sali BKC-a Tuzla održana je svečana akademija.